Gospodine Baltiću, druga viteška brigada nalazila se dakle u sklopu prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Kao takva, koja je bila zapravo ta zona odgovornosti druge viteške brigade? Zona odgovornosti druge viteške brigade je bila Centras Vis. Znači, severoistočno i severozapadno. Centras, Bačići, Sokolje, Zabrđe, Mijatović, Kosta do Visa. Druga viteška imala žestoko trnovit put od pravljenja, od armije, evo reče moj kolega, od mladih momaka. To su počeli Mahalske straže, svi mi znamo kako se, nismo imali armije, nismo imali naoružanje, nismo imali Mahalske straže, pa odredi, pa čete, onda pa bataljoni, pa brigade, pa 15. motorizovana, pa druga viteška, jer druga viteška je 107. gradačka i druga viteška, te su dvije brigade u armiji, poslije su ga prve postale viteške. Imala viteška imala trnovit put, jedina, nisam siguran da je jedina brigada koja nije kvadrat izgubila teritorije. Već 93. godine, polovinom 93. i 94. uspješno kreće u kontraofanzivu i napreduje, dođe, znamo sve šta se rješavalo po žuči. Koje su bile najžešće borbe koji se sjećaju? Borba pomeri, a nažalost ili naradost, u sve sam te glavne bitke učestvovao. 1. decembra Sokolje. 27. januara Sokolje, 18. marta već žestoka borba Sokolje, 5. decembar pokušaj uzimanja Žuča, 8. uzimanje, mislim, ostala mi je jedna anegdota, 8. decembar uzimamo najdominantniju kontu Viz. Zove me komandant Safet Zajko i kaže, odi ovamo, kaže, tužna vijest, umro Remedi Sato Smajo Šikalo. I tu je, mislim, tuga se bila sastala. Slobodno. Emocije su prirodna sva. I danas, evo dakle, 32 godine poslije formiranja, i dan danas su uspomene i sjećanja svježe, kao što ste vi rekli. Ostane to, ostane, kaže, sastala se tuga i radost. Radost oslobodili najdometniju kontu Viz. Tuga pogino heroj. I sada da vam kažem, slabo baštinimo, nisam da vam pravo kažem, nisam zadovoljan na vlast, općenito na narod. Na narod, općenito. Kud će ovo otići? Bog zna kud će ovo otići, kud je ovo pošlo. Ne baštinimo ratne puteve naših jedinica, naših brigada, našeg naroda. Trebamo djeci pričati ko je bio Safet Zajko, ko je bio Safet Isović, ko je bio Smajo Šikalo, ko je bio Rami Salčin, ko su bili naši heroji. Ne znaju nam djeca po školama ništa. Ne znaju djeca koji je 18. marta, koji je cilj agresora bio. Znači, cilj je uzimanje Sokolja, Brijesća, izađa na dom, izvlačenje. I šta da je taj cilj ostvario? Znači,